nam došli. Veoma mi je drago što smo ovim izuzetnim muzičkim projektom uspjeli da prevaziđemo skoro sve predviđene i nepredviđene okolnosti i da na način koji dozvoljavaju uvedene zdravstvene mere predostrožnosti otpočnemo novu sezonu kanadskih kulturnih događaja u Beogradu i Srbiji bez odlaganja. Nadam se da ćete se složiti sa mnom da samo izazov pripreme snimanja zajedničkih koncerata kamerne muzike na 2 kontinenta u 2 vremenske zone i sa umetnicima iz 3 države, Kanade, Hrvatske i Srbije, već sam po sebi deluje odvažno, inspirativno i inovativno. A sama činjenica da su članovi Vico orkestra iz Vancouvera uronili u ovaj projekat predvođeni inicijatorom ove saradnje Milanom Miloševićem, koji zajedno sa njima predstavlja Kanadu, Žarkom Perišićem koji predstavlja Hrvatsku i Dejanom Sinadinovićem koji predstavlja Srbiju, dokazuje da muzika ni u ovim teškim vremenima pandemije ne poznaje granice. Muzika spaja ljude, gradove, narode. U muzici različiti jezici i nacionalnosti ne predstavljaju problem komunikacije i saradnje. I upravo tome stremi Vico orkestar, čiji članovi potiču iz gotovo svih zemalja na svetu i na neki način predstavlja multikulturnu Kanadu u malom. Ovaj orkestar posebnu pažnju posvećuje mladim talentovanim umetnicima i zato imam izuzetnu čast da najavim da će naše današnje druženje uveličati i nastup